Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. U situaciji koja postaje sve teža usled napada, hapšenja i drugih pritisaka, politički predstavnici Srba sa Kosova i Metohije ponovo su se sastali u Raški sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Sastanku je prisustvovala predsjednica vlade Ana Brnabić i članovi kabineta. Predsjednik je nakon sastanka sa političkim predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije u Raški izjavio da će biti povećana nadoknada za naše ljude na Kosovu i Metohiji sa 11 na 20 hiljada dinara. Ističe da ćemo se i dalje truditi da doprinesemo dijalogu, da idemo ka kompromisnim rešenjima, iako je skeptik jer ne vidi nikakvu želju kod ljudi u Prištini da se mir sačuva i da se poštuju elementarna prava našeg naroda. Predsjednik Srbije izjavio je da je za Srbe na Kosovu i Metohiji izdvojena dodatna pomoć od 28 miliona evra koja će odmah biti na raspolaganju. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ministra spoljnih poslova Kraljevine Španije Josea Manuela Albaresa, kome je preneo zahvalnost Španiji na principijelnom stavu o nepriznavanju jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova i aktivnoj podršci koju pruža Srbiji u međunarodnim forumima. Konstatovano je da su bilateralni odnosi odlični, obeleženi iskrenim prijateljstvom i zasnovani na uzajamnom uvažavanju i razumevanju, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsjednika Republike. Sagovornici su izrazili iskrenu opredeljenost Srbije i Španije za poštovanje međunarodnog prava i međusobnu podršku kada je reč o teritorijalnom integritetu i suverenitetu dveju država. Ministar Albares je preneo pozdrave premijera Sančeza i čvrstu rešenost zvaničnog Madrida da ostane pri takvim svojim stavovima. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, policijske uprave u Sremskoj Mitrovici, prilikom kontrole saobraćaja otkrili su četvoricu vozača koji su vozili pod uticajem psihoaktivnih supstanci, jednog koji je pod dejstvom alkohola učinio prekršaj nasilnička vožnja i dvojicu bez vozačke dozvole. Policija u Novoj Pazovi zatekla je 25-godišnjaka koji je vozio polo pod uticajem amfetamina, opijata i metamfetamina, a u Starim Banovcima 35-godišnjeg vozača Renaulta koji je bio pozitivan na amfetamin i ketamin. Nakon zadržavanja svi vozači su privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače da dosledno poštuju sve saobraćajne propise u cilju svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Za mnoge je danas posljednji radni dan pred vaskršnje praznike, pa se očekuju velike gužve na putevima. Saobraćajna policija će uobičajeno pojačati kontrole na svim najfrekventnijim putnim pravcima u zemlji. Major Aleksandar Radenković iz Uprave saobraćajne policije apeluje na vozače da se naoružaju strpljenjem. Upozorava da čekanje na naplatnim rampama i graničnim prelazima ne nadoknađuju prebrzom vožnjom, ističući da je to uzrok svake druge nesreće u Srbiji. Radno vreme trgovinskih i ugostiteljskih objekata biće izmenjeno. Po tradiciji, na Veliki petak radno vreme će biti skraćeno. U subotu će biti uglavnom sve redovno, a na dan Uskrsa, u nedelju 16. aprila, skoro svi trgovinski i ugostiteljski objekti biće zatvoreni. U Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj biće organizovana dežurstva. Odeljenje opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima dežuraće 14., 15. i 17. aprila, od 8 do 14 časova. Dežurna pedijatrija biće u Staroj Pazovi i radit će od 8 do 14 časova. Covid ambulanta će također raditi od 8 do 14 časova. Laboratorija za potrebe Covid ambulante dežuraće od 7 do 10.30. Tokom praznika radit će apoteka u Staroj Pazovi od 8 do 14 časova. Na dan Uskrsa opšta medicina dežura od 8 do 12 časova u Staroj i Novoj Pazovi, kao i u Starim Banovcima sa apotekom u Staroj Pazovi.
Pedijatrija i COVID ambulanta neće raditi. Služba hitne medicinske pomoći dežura 24 časa u Staroj i Novoj Pazovi, a dijaliza radi u ustaljenom radnom vremenu. Javno-komunalno preduzeće Čistoća neće odnositi smeće u mestima koje su predviđena rasporedom za pomenute dane. Dežurne službe prazniće samo velike kontejnere. Pijace u Staroj i Novoj Pazovi neće raditi u nedelju. Sahrana neće biti do ponedeljka. Za vreme praznika parkiranje u Staroj Pazovi se neće naplaćivati. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija neće raditi za Uskrs. Dežurnu službu u slučaju nekog kvara možete pozvati na broj telefona 310 330. Lasta će putnike tokom uskršnjih praznika prevoziti po nedeljnom rasporedu polazaka od petka do ponedeljka. Tokom uskršnjih praznika od petka 14. do ponedeljka 17. aprila filijale brojnih banaka neće raditi. Podsećamo vas da su usluge elektronskog bankarstva na raspolaganju 24 časa. U toku je prolećni raspust koji traje do kraja vaskršnjih praznika. Prvi školski dan je, dakle, sreda 19. april 2023. godine. Podsećamo, do kraja godine, posle praznika rada, ostaje još samo jedan državni praznik, Dan primirja u Prvom svetskom ratu, 11. novembar, koji ove godine spada u petak i vodi se pod neradne dane. Vezana za saobraćaj je i sledeća vest. Pojačana kontrola saobraćaja počinje danas i trajeće do 23. aprila, kako je za Tanjug rekao major policije Vladimir Vid, obaviće se iz dva dela. Jedan tokom vaskršnjih praznika, a drugi naredne nedelje u okviru evropske akcije Road Pola, koja se vrši u 30 zemalja Evrope. Statistika, nažalost, pokazuje da su praznici vreme kada se događa veći broj saobraćajnih nezgoda, dodaje Vid. Vid je rekao da je reč o kontroli radi otkrivanja prekršaja, kao što su upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, prebrza vožnja, zatim nekorišćenje bezbednosnog pojasa i sedišta za decu, ali i drugi prekršaji, kao što je korišćenje mobilnih telefona, nepropisno preticanje. Danas je Veliki četvrtak koji se obeležava kao znak sećanja na tajnu večeru Isusu Hrista i apostola. U crkvama se vezuju zvona jer su ona znak radosti. Ponovo će se čuti tek na Vaskrs. Do tada bogosluženja se najavljuju u Klepolima. Praznik je jedan od dana određenih za pričešće vernika. Pripremaju se i čestice za pričešćivanje bolesnih tokom cele godine. Narod veruje da se i najvećim grešnicima koji se pričeste na Veliki četvrtak opraštaju svi gresi. Veliki četvrtak jedini je dan u Velikoj nedelji kada je dozvoljeno jesti hranu spremljenu na ulju, kao i popiti nešto vina. Prva utakmica velikog finala između odbojkašica Jedinstva i tima sa UBA odigraće se u subotu 15. aprila od 18 časova upravo na UBU. Opština Stara Pazova, koja svesrdno podržava naše uspešne devojke, obezbedila je jedan autobus za sve verne navijače odbojkaškog kluba Jedinstvo. Svi oni koji su zainteresovani da pruže podršku ovim sjajnim devojkama u pohodu na šampionat Srbije mogu se prijaviti na broj telefona 063 864 3481. Sutra promenljivo oblačno i hladnije s kišom i lokalnim pljuskovima, ponegde i sa grmljavinom, a na visokim planinama i sa snegom. Vetar slab i umeren na planinama i jak južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 7 do 12, a najviša dnevna od 12 do 18 stepeni, posle podne u padu. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.